A u nastavku slijedi kolega Mimo Šahinpašić. Poštovani dragi gledalci, građani federacije za zastoj i krizu u ovom entitetu najodgovornijim smatraju stranku demokratske akcije SDP i HDZ, BiH, a sve to pokazalo istraživanje koje je provedeno od strane agencije Ipsos. A pardon, Ipsos. Čak 40% ispitanika ne odgovornim drži SDA, dok 32% misli da je krivac SDP, njih 17% odgovorni smatra HDZ BiH. Kako je za krizu u federaciji odgovoran SNSD misli 8% građana, dok je SBB kao krivca označilo 5% ispitanika. Narodna stranka radno za boljitak dobro prošla. Tek 4% građana federacije osvijenili su sve razine vlasti kao neučinkovite. A čak 91% građana smatra da federalna vlast radi loše, dok 84% isto misli za kantonalnu razinu. Ovakvi rezultati niti malo ne iznenađuju, jer je federacija duže od godinu dana u svojevrstnoj blokadi. Vlada federacije održava samo hitne sjednice kako život u potpunosti ne bi stao, rekli bi. Kriza je, da podsjetim, počela kada je SDP krenuo u rekonstrukciju vlade, odnosno federalne vlasti, sa novim koalicijalnim partnerima, SBB-om i 2 HDZ-a, a, a priča oko rekonstrukcije s druge strane blokirao SDA. Iz istraživanja Ipsosa o rejtingu političkih stranaka da se zaključiti da su kriza i paraliza u federaciji negativno uticale na rejting glavnih aktera. Najviše razloga za zabrnutost, međutim, ima sdp No, razlog za njihovu brigu, pored krize, zove se i Željko Komšić, koji strašno dobro kotira u tim istraživanjima. Komšić je prošle godine napustio SDP i priljetnost oformio Demokratsku frontu. Prema istraživanju rejtingu političkih stranaka za Demokratsku frontu, Željka Komšića sigurno bi glasalo 23% ispitanih. Na drugom mjestu SDA sa 19% sigurnih, a tek na trećem SDP sa svega 12%. HDZ BiH ima 9%, SBB 7%, HDZ 1993%. E, stranka za BIH također 3%, a naša stranka 2%. Narodna stranka Radom za boljitak svega 1%. Svi ostali su ispod tog 1%. Iz ovih podataka evidentno je kako u pitanju pad rejtinga SDP-a, te da bi upravo na tom polju mogla profitirati Komšićeva demokratska fronta. Ako uzmemo podatke iz opštih izbora 2010. godine i uporedimo i sa ovim istraživanjima, najviši je pad i to vrtoglavi ima taj SDP. Primjera radi, 2010. na izborima za državni parlament iz federacije SDP je imao visoki 26,07%, drugi iz federacije bio je SDA sa 19,40%, a treći SBB sa 12,6% zatim HDZ, BiH, imao je 10,99% glasova i stranka za BiH sa 7,25% glasova. Hrvatska koalicija HDZ 1090. HSP imala 4,86% i Narodna stranka radom za boljitak 4,81% tih glasova. Kada se rezultati uporede, vidi se da SDP ima više nego duplo manje glasova. SDA se drži na istoj razini, a ostali imaju blagi pad. Ni građani Republike Srpskoj nisu zadovoljni radom vlasti. Čak 80% građana RS-a da on ide u krivom pravcu. Jerovatno i je to razlog što vladajući SNSD bilježi pad. SNSD je ipak još uvijek vodeća stranka ORS u RS-u sa 30% ispitanika koji će sigurno glasati za njih. Međutim, i oni imaju veliki razloga za brigu, jer SDS bilježi veliki ras, rast i opasno se je približio sa čak 27%. Ako tome dodamo rezultate ostalih opozicijalnih stranaka, vlast ima još više razloga za brigu. PDP Mladene Ivanića ima 5%, DP Dragana Čavića 3%, stranke koje koaliraju sa Dodikom, DNS i SP imaju 5%, odnosno 4%. Što se tiče prošlih opštih izbora, SNSD, kada su pitanje glasovi za državni parlament iz RS-a, imao čak 43,30%. Kad sve saberete i oduzmete, oni što imaju taj socijalni preznak u svojoj stranci, bilježe žestog pad. Kako će se sve završiti, pratit ćemo, jer očigledno da su se i ovdje nevladine organizacije napokon sjetile da malo prate ono što se naziva predviđanje rezultata. A znamo kako će se to sve završiti 2014. godine na opštim izborima. Vraćamo se vijestima. Njemačka kancelarka Angela Merkel odkazala je dolazak u Zagreb na svečanost povodom ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Berlin tvrdi da Merkelova nema vremena, a u Zagrebu se navodi da su problemi ozbiljniji. Danas je u Hrvatskom saboru bila žestoka rasprava oko dolaska odnosno nedolaska Angele Merkel. Njemački savjezni biro za borbu protiv kriminala ponovo je danas objavio potjernicu za bivšem visokim funkcionerom Jugoslovenske tajne službe Josipom Perkovićem zbog umješanosti u ubistvo hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića. Prema najavama nalog za Perkovićevo hapšenje trebalo bi da stigne u Hrvatsku 1. jula prvog dana članstva u Evropsku uniju. Hrvatska odbija Perkovićevo izručenje i traži da mu se sudi u Hrvatskoj. Opozicioni saborski zastupnici žestoko su reagirali na informaciju o raspisivanju tjeralice za Josipom Perkovićem te na vijestu o otkazivanju dolaska Angele Merkel na proslavu ulaska Hrvatske u Evropsku uniju. Prvi je za govornicu izašao u ime kluba HDZ-a Gordon Jandroković koji se okomio na vladajuću koaliciju i vladu. Drage kolegice i kolege, pogotovo vi iz SDP-a, žao mi je da, ste vas, da vas ovdje gotovo ni nema, dogodilo se ono na što smo upozoravali. Igrali ste se s vatrom i sada ste izgorili. Za riječ su se još javili i Dragutin Lesar u ime kluba Hrvatskih laburista, Josip Salapić u ime kluba HDSSB-a, te Jadranka Kosor u ime kluba koju je formirala zajedno sa Hrvatskom građanskom strankom Željko Keruma. Jadranka Kosor je rekla kako joj je cijela situacija izazvala osjećaj užasne nelagode i velikog strama. Može li se šta promijeniti vidjet ćemo jer premijer Hrvatske Zoran Milanović će, osim odbijenice njemačke kancelarke, imati mogućnost s njom istina neformalno razgovarati sutra na samitu lidera Europske unije u Briselu. To je zapravo posljednji samit na kojem je Hrvatska posmatrač jer od 1. jula počinje odlučivati i imati pravo glasa u Briselu. I danas pristižu nove informacije o slučaju Edvarda Snowdena doksa u isto vrijeme u dalekoj Australiji dešavaju smjene na vrhu vlasti. Sa druge strane u Kini su izbili nemiri, a u Brazilu na protestima za bilježenje i vatreni obračun. Slijedi pregled ostalih dešavanja u svijetu. Zbog nevažećeg pasoša, Edward Snowden ne može da dokaže svoj identitet i kupi kartu, pa se još uvijek nalazi u transitnoj zoni Moskovskog aerodroma Šermetjevo. Nije jasno da li za nastavku putovanja može da koristi dokument o izvigličkom statusu koji je dobio od Ekvadora, navode ruski mediji. Bivši lider laburista u Australiji, Kevin Rudd, smijenio je danas na toj funkciji do šeficu stranke, Julio Gillard, koja će mu prepustiti mjesto premijera. Bivši šef vlade, Rudd, pobjedio je na glasanju u parlamentarnoj grupi laburističke partije sa 57 glasova za i 45 protiv. Ovakav ishod najvjerovatnije će dovesti do organizovanja novih izbora u Australiji već u augustu mjesecu. U neredima u Ujgurskoj oblasti, u Kiniju, bijeno je najmenje 27 ljudi Dok je desetine povriđenih iz zapadna kineska oblast Xinjiang, već godinama je region sukoba u igura naroda islamske vjere sa većinskom kineskom nacijom Han. U napadima je ubijeno 17 ljudi, među kojima 9 policajaca, pripadnika obezbeđenja i 8 civila, dok su tri osobe povriđene. Devet osoba je poginulo, a devet ranjeno u razmjeni vatre u Rio de Janeiro kada je policija pokušala da spreči razbojništva. Nemiri su izbili u jednoj od siromašnih favela u riju gdje je lokalno stanovništvo postavilo ulične blokade u plamenu te bi mogli da zaustave zalutale vozače motora, a potom ih opljačkaju. Ukoliko ste se ikada pitali kako je to svijet posmatrati iz drugog ugla, tačnije posmatrati ga na opačke, jučer ste mogli i doživjeti to iskustvo. Naime, kompanija Henkel organizovala je promociju svog proizvoda s kojim se doslovno možete zalijepiti za plafon. Kompanija Henkel organizovala je promociju ljepila Loctite koje se pokazalo kao nezamjenjivo u svojoj primjeni. Naime, svi ljubitelji adrenalina imali su priliku uvjeriti se da ih ovo ljepilo zaista može zalijepiti za plafon. Sad definitivno imam jer ono baš baš lijep i baš je onaj opravdao taj svoj slogan. Svi oni koji su bili u dilemi da li pristati na ovaj izazov, podatak da NASA koristi baš ovo ljepilo i u svojim misijama, bila je dovoljna garancija da se odvaže na ovaj korak. I na kraju vijesti informacija o vremenu. Sutra se u centralnim istočnim posjepodne podne i u zapadnim područjima očekuje umireno do pretežno oblačno vrijeme. U ostatku zemlje sunčano uz malu oblačnost. Jutarnja temperatura od 6 do 10, na jugu do 16, dnevna od 18 do 24, na jugu do 28 stepeni. Liko u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. Sa vama smo ponovno sutra. U nastavku ne propustite pregled sportskih dešavanja. Hvala na pažnji i doviđenje. doviđenje.